Okolnosti uslovljene novim koronavirusom nijesu bitnije uticale na kontinuitet i kvalitet nastavnog procesa na Filozofskom fakultetu. Od stupanja na snagu mjera Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti, predavanja se realizuju putem online platformi, a segment koji zahtijeva fizičko prisustvo studenata kao što su vježbe i praktičan rad na terenu, bit će organizovan čim se za to steknu uslovi, ističe dekan Goran Barović. Nastava na Univerzitetu Crne Gore je prekinuta 16. marta. I mi smo odmah tokom te nedelje se organizovali i naredne nedelje otpočeli sa realizacijom svih planiranih programa koji su utvrđeni planovim programom realizacije nastave na Filozofskom fakultetu. U pitanju je realizacija pomoću nekoliko platformi. Jedna od njih je Zoom, gdje imamo video kontakt sa studentima. Druga je Moodle, gdje na tu platformu se postavljaju materijali koji studenti kasnije pregledaju. I još dvije neke standardne koje smo i ranije koristili sa studentima, Viber grupe i mailing liste. Tako da smo na više načina studentima dostavljali materijale koji su bili planirani da se realizuju tokom nastavnog procesa. Realizacija značajnih međunarodnih i regionalnih projekata, čiji je nosilac Filozofski fakultet, za sada teče planiranom dinamikom. Dva velika Erasmus Plus projekta su se prebacila upravo na ovaj način, kao što smo i nastavu imali na Zoom sastanke takozvane. Evo, jedan projekat Erasmus Plus, koji upravo sam ja nosilac tog projekta i realizacija, trebali smo da imamo radni sastanak u Novom Sadu, sad početkom maja, i upravo ta tri dana koja smo trebali da provedemo u Novom Sadu, mi smo proveli ispred računara kući tim Zoom sastancima realizujemo to što je planirano. Vidit ćemo realizacija, znači nekasni ide po planu kako je već ranije utvrđeno. Sljedeći sastanci su tek za jesen, vidit ćemo šta će se dešavati, hoćemo li na takav način nastaviti ili ćemo po onom planiranom. Filozofski fakultet tradicionalno za buduće brucoše organizuje Dan otvorenih vrata. Tako će biti i ove godine, ukoliko to budu dozvoljavale okolnosti. Druga opcija su online i prezentacije putem medija. Svaki studijski program Filozofskog fakulteta će napraviti prezentaciju svog studijskog programa, mada on je u suštini i sad trenutno postoje i neke informacije, ne neke, nego veliki broj informacija postoje, ali ćemo dodatno napraviti neke prezentacije koje ćemo postaviti na naš sajt našeg fakulteta, na našu stranicu na Facebooku, otvorit ćemo stranicu na Instagramu i te neke prezentacije ćemo pokušati da plasiramo putem maila školama u Crnoj Gori koje će pokušati da svojim đacima prezentuju. Podsjetimo, nastava na Filozofskom fakultetu realizuje se na 8 studijskih programa: istorija, geografija, pedagogija, psihologija, filozofija, sociologija, predškolsko i obrazovanje učitelja.